Povodom održavanja 10. po redu takmičenja drvenih duvača i kamernih sastava u muzičkoj školi Stevan Mokranjac, a koja će se održati u našem gradu od 18. do 21. aprila, održana je konferencija za novinare. O samom organizovanju i toku takmičenja javnosti se obratio Zoran Marić, direktor muzičke škole. Dakle, ovo je 10. po redu takmičenje drvenih duvača i to je jedan lep mali jubilej. Ove godine se prijavilo oko 220 takmičara u solističkim disciplinima na drvenim duvačkim instrumentima, a to su flauta, klarinet, saksofon, fagot kao oboa i kamerna muzika koja podrazumeva sastave u kojima najmanje jedan instrument mora biti drveni duvački instrument. Takmičenje je od 18. do 21. aprila, odvija se u dve sale, u ovoj ovde koncertnoj i našoj manjoj horskoj sali. Ocenjuju dva eminentna žirija gdje sede vrhunski profesori iz zemlje i inostranstva. Uvijek gledamo da imamo tu neku ravnotežu između naših najvažnijih profesora i onih koji su najčešće i najviše ovde nagradu osvajali, ali svakako da je uvijek i neko od stranaca, od Slovenije, Makedonije pa do Poljske i sl. Ove godine imamo i dva koncerta za svečano otvaranje 18. u 20. časova. Svira nam Dejan Gavrić, profesor na visokoj školi u Mainzu u Nemačkoj, i Meri Bojić, klavirska saradnja, profesor na muzičkoj akademiji u Beogradu. Takođe, sutradan 19. u 20 časova je koncert oboiste Ivana Kirna. On je profesor u muzičkoj školi u Zemunu Kosta Manojlović i klavirska saradnja je Jovanović Radosava, koja radi u školi Vatroslav Lisinski. Ivan Kirn je jedan od vodećih oboista u zemlji. On je prošle godine bio ovde u našem žiriju. O takmičenju još mogu da kažem da takmičari dolaze iz 7-8 zemalja i da imamo dosta takmičara iz Poljske, iz nešto ove godine manje iz Makedonije, ali to je zbog njihovog republičkog državnog takmičenja. Dolaze iz Slovenije, prvi put iz Hrvatske, naravno iz Bosne, Republike Srpske, Crne Gore, najveći broj iz Srbije i sve to ukupno iz 60-ak škola. Očekujemo preko 800 gostiju, dakle oko 220 takmičara, 200 njihovih profesora, jer neki dovedu i po nekoliko učenika, 200 klavirskih saradnika, mnogo roditelja, rođaka, vozača i sl. Tako da će tih dana u gradu biti vrlo živo. Moram da kažem da je organizacija takmičenja vrlo kompleksna, ona već sa završetkom ovog, sada ovogodišnjeg, već od septembra najkasnije počinjemo osnovne dogovore oko novog žirija, oko novih propozicija, oko novih donatora i sl. Kad spominjem donaciju, moram da kažem da je glavni donator Skupština opštine, to je grad Požarevac sa 200.000 dinara i niz manjih donatora sa nešto manjim ciframa, među kojima svakako treba spomenuti osiguranje Dunav, osiguranje Delta Generali, toplifikaciju Rio i još niz, poveliki niz manjih donatora sa manjim sumama. O takmičarskom delu i značaju takmičenja duvačkih instrumenta i kamernih sastava govorio je profesor Periša Stanojević, direktor takmičenja. Vi znate verovatno zašto smo mi krenuli s ovim takmičenjem. Prvenstveno su bili pedagoški razlozi. Mi smo hteli da okupljamo učenike na drvenim duvačkim instrumentima svih muzičkih škola iz zemlje pa i iz okruženja, zato što je bilo malo takvih mogućnosti da oni na nekim zajedničkim skupovima pokažu svoja dostignuća, saznaju nešto novo i usavrše svoje sviranje, pa smo imali prvenstveni taj pedagoški cilj da okupimo tu decu. A kao što ste sami videli, jeste sa nama zajedno ovih 10 godina, vi ste shvatili
koliko je to u stvari velika kulturna manifestacija za ovaj grad. I tu prvenstveno na vas i računamo, vi ste nam najveća pomoć, naši sugrađani samo na taj način mogu i da saznaju koji je to značaj za ovaj grad. To je više prevazišlo te školske okvire pedagoške, samim tim što okupljamo toliki broj zemalja, toliki broj vrhunskih učenika na tim instrumentima koji kasnije postanu i vrhunski umjetnici, što je već i dokazano za ovih 10 godina, i sa tolikim brojem gostiju, za ovaj grad je to postala vrlo značajna kulturna manifestacija, zato što je visokog ranga, sa velikim brojem učesnika, i dobar deo Evrope, ovaj južni, zna za to i poštuje naše takmičenje, zato godinama dolaze u ovom broju. Imali smo ranije i gosti iz drugih zemalja, povremeno dolaze, povremeno ne. Najčešće što se i njihove neke kulturne manifestacije poklapaju sa našom, to je malo problem. U tim drugim zemljama postoje mnogo više takvih manifestacija. Evo, mi se trudimo da taj požar zauzme što značajnije mesto u toj sferi, i mislim da smo za ovih 10 godina prilično u tome uspeli. Kažem, računam na vas da to, eto, lepo prenesete našim građanima, i volio da grad zna koliki je to značaj za cijelo ovo okruženje, ne samo za grad Požarevac. Samo takmičenje biće otvoreno u četvrtak 18. aprila u 20 sati u muzičkoj školi Stevan Mokranjac u Požarevcu.